Poslije toga Isus je poveo sa sobom Ivana, Jakova i Petra i uspeo se na brdo da moli. Dok je molio, njegovo lice se promijenilo, a odjeća mu je postala sjajno bijela. Odjednom, dva čovjeka počeše s njim razgovarati. To su bili Mojsije i Ilija, koji su se pojavili u božanskoj slavi. Ti ćeš ispuniti Božju namjeru. Umrijećeš u Jeruzalemu. Dok su odlazili, Petar reče Isusu: Učitelju, dobro je da smo ovdje. Napravit ćemo tri sjenice. Jednu za tebe. Dok je Petar govorio, naiđe oblak i zasjeni ih. Učenici se uplašiše, a glas koji je dolazio iz oblaka reče: Ovo je sin moj, izabranik moj, njega slušajte.